Kada čovjeka zadese razna životna iskušenja i tragedija, najvažnije je imati ruku podrške, prijatelje i porodicu koja će pomoći da se takva stanja lakše prebrode. Samira Džafića iz Rinaca Donjih i njegovo troje djece prošle sedmice zadesila je velika tragedija. Najmlađi sin, koji ima 10 godina, zadobio je pekotine od požara koji se dogodio u kući. Dječak se trenutno nalazi u bolnici, oporavak ide na bolje, kažu ljekari. Kuća trenutno nije uslovna za život, sve je uništeno, namještaj više nije upotrebljiv. Zahvaljujući dobrim ljudima, komšijama i prijateljima nakon požara, odmah su se organizovali i pokrenuli humanitarnu akciju za saniranje kuće. Tu noć prilikom izbijanja požara Sanela Džafić imala je važnu ulogu u spašavanju dječakovog života. Sanela je strina od dječaka koji je povrijeđen, spasila mu je život. Da nije na vrijeme reagovala, pitanje je da li bi bio živ. Sanela je preuzela brigu i za drugo dvoje djece, dječaka i djevojčicu, dok se kuća ne sanira i bude uslovna za život. Nisam znala, znači, da imamo ali u garaži. Dok nisam izašla, pitala gdje se nalazi, kažu u garaži. Vrata su se zaglova, nisu mogla se otključaju. Ne znam nija kako sam podigla, otključala, razvolila, nemam pojma vrata. I malog izvadila iz vatre, dima. U kakvom stanju je dječak bio? Pa imao jake opekotine, znači odjeća je na njim baš vrela bila. Gotovo baš da se zapali. A ja sam jednako majka, tako da bi svačim djedu pomogla. Komši i prijatelji iz Rejnaca Donjih pokrenuli su akciju prikupljanja novčanih priloga za sanaciju kuće. Dobri ljudi su organizovali se i počeli sa čišćenjem i pripremom unutrašnjosti kuće za ostale građevinske radove. Prvi sprat nije uslovan za boravak, zidovi su uništeni od dima, a u planu je da se izmjeni kompletna elektroinstalacija. A stiče ljudi koji su uključeni, ja sam ovdje ispred ovoga dijela sela zaseoka Pedići, uključen za prikupljanje tih novčanih sredstava humanitarne pomoći koja je potrebna za sanaciju porodične kuće našeg Samira Džafića. Pored toga, tu je uključen i džemat na čelu sa našim hođom Nervinom Efendijom Spahićem, mjesna zajednica na čelu sa predsjednikom mjesne zajednice Sakom Sjenovićem. Ima komšija Zijad Muminović koji je samo inicijativno se uključio i preko Facebooka pozvao, preko i društvenih mreža pozvao svoje prijatelje, ljude da ovaj podrži. Mogu da izrazim svoju zahvalnost i radost što akcija dobro traje i ovom prilikom želim svima onima koji su sa mnom kontaktirali se zahvalim na pomoći koju su pružili. Akcija naravno traje dalje i mi je, ako Bog da, planiramo, ako sve bude kako treba, ako smo zamislili, da za Bajram uručimo ključ našim Samiru, njegove djeci od renovirane. Pa evo, danas smo se okupili ovdje, iako je Samir i prijatelj čistio, očistimo ovo što treba, a u subotu, ako Bog da, planiramo, dolazi nam Zajim Ješić, moram ga pomenuti, da se zahvalim električaru koji je obećao osobi da uradi besplatno. Mi smo nabavili materijal i on će u subotu i nedjelju da postavi kompletno novu instalaciju, kada je pitanje elektroinstalacija. A isto tako preko Mahira Uremovića koji radi u Centru za socijalni rad, oni su našli donatora za renoviranje kompletnog kupatila. Isto i to će se za vikenda radi, tako da naredne sedmice, sredinom sedmice doće i ovi majstri za građevinske radove kada je u pitanju lepilo, mrežice i ovaj dio poslova koji da to radi. Samir Džafić je dugogodišnji korisnik Centra za socijalni rad Kalesija. Centar za socijalni rad se također uključio u akciju i odmah su reagovali i pozvali humanitarne organizacije da pomognu u sanaciji kuće. Kada smo dobili informaciju da se desio požar u porodici Džafić, odmah kontaktirali Samira Džafića koji je dugogodišnji korisnik Centra za socijalni rad i nalazio se na evidenciji kao korisnik nekih prava iz oblasti socijalne zaštite. Kontaktirali smo Džafića i pitali za podršku i pomoć koja mu je potrebna u datom momentu. Informisao nas je da su, nažalost, najmlađi njegov sin je doživio neke povrede, a da su drugo dvoje djece dobro i da je on kao otac dobro. Mi smo pokrenuli, odnosno inicirali određene
akcije, odnosno socijalne akcije u socijalnoj sredini gdje Džafić Amir stanuje, i evo vidimo da je odaziv jako dobar i da je veliki broj ljudi, kako fizičkih lica, tako i pravnih lica, odlučio da se uključi u akciju. Mi smo u saradnji sa određenim partnerskim organizacijama, evo konkretno udruženje Crveno-bijela Crvena radost iz Tuzle i prijesednikom Majdom Sarvanom uspjeli obezbijediti da će ta organizacija da komplet renovira kupatilo u porodičnoj kući sa svim potrebnim materijalima koji su potrebni za kupatilo, a pored toga ta organizacija konkretno je dugi niz godina podržavala porodicu Džafić kupovinom mjesečnih karata, kao i za porodicu Džafić konkretno ta organizacija je i obezbijedila iskop bunara. Tako da je toj organizaciji porodica Džafić poznata. Mi ćemo također u narednom periodu u skladu s našim mogućnostima da pružamo podršku Samiru kako smo to radili do sada. Samir je u statusu samohranog roditelja, vodio je brigu na najbolji način o svojoj djeci, i zaista u narednom periodu pokušat ćemo se više uključiti na način da mu pored ove, da kažem, materijalne pomoći i podrške koju možemo pružiti, pružimo i neki drugi oblik kako njemu tako i djeci, obzirom da je požar kao požar jedna trauma koju su djeca doživjela i bit će potreban rad sa djecom i pružanje psihološke podrške djeci u narednom periodu. Sanela sa svojom porodicom trudi se na najbolji način brinuti o dječaku i djevojčici koji se trenutno nalaze kod njih. Želi im kroz igru i neke vedrije teme skrenuti misli od svega što se dogodilo. Ohrabrujem i s njima smo tu, igramo se. Zovemo i dole malog, stalno pričamo sa njim, tako da njima to pozitivno sve na njih utiče. Čuju se, znači pričaju s njimi, tako. Emirova želja je da se oporavi, dođe kući, vrijeme provodi sa ocem, igra sa bratom i sestrom, nastavi pohađati nastavu u školi i ima bezbrižno djetinjstvo. Kako bi ga otac, brat i sestra dočekali u lijepom, uređenom domu, potrebno je još mnogo toga da se uradi. Akcija prikupljanja novčanih priloga za renoviranje kuće porodici Džafić još uvijek traje. Svako ko želi i u mogućnosti je novac može uručiti inicijatorima akcije i na takav način pomoći porodici Džafić da u što skorije vrijeme ponovo se zajedno borave u svojoj kući.